أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao blagoslovi su od Allaha dželešanuhu koji nam je omogućio znači da prihvatimo obećanog Mesiju alejhi salama kroz kojeg je Allah dželešanuhu obećao preporod islama prema Allahovim obećanjima i predskazanjima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećan Mesija alejhi salam je bio poslan kao sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi znači postigao preporod islama. Onda prema ovim Allahovim obećanjima i predskazanjima poslanika sallallahu alejhi ve sellem sistem hilafeta je započet u zajednici koju je obećani Mesija znači započeo. Znači da bi se ispunilo Allahovo obećanje i predskazanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, svake godine mi obilježavamo hilafet dan, i to jest 27. maja, gdje god Ahmedija muslimanska zajednica je znači uspostavljena. 26. maja obećani Mesija alejhi salam je preminuo, a 27. maja zajednica prema obećanju Allaha dželešanuhu je znači izabrala prvog halifu Hazret Maulana Hakim Nuruddin radijallahu anhu kao halifatul Mesih prvog znači halifu. I dali su zakletvu njegovim rukama da će da nastave da rade misiju obećanog Mesija alejhi salama. Poslije smrti prvog halife onda opet se zajednica sakupila u znači dala bejat halifatul Mesih drugom, iako tada su se mnoge stvari dešavale i bilo je različitih mišljenja i protivljenja, tada se vidjela velika pomoć Allah dželešanuhu u zajednici. Njegov hilafet je trajao otprilike 52 godine. I toliko blagoslova Allah dželešanuhu u tim godinama smo svjedoci i vidjeli. Posle smrti Hazreti Halifatul Mesih drugog radijallahu anhu i onda je došao Halifatul Mesih treći u kojem također zajednica je imala veliki napredak. Protivnici su pokušali svim silama da znači iskorijene zajednicu. A kako god mi samo vidimo znači progres i napredak u historiji u njegovom vremenu. Poslije kada je Hazreti Halifatul Mesih treći preminuo, Allah dželešanuhu je još jednom pokazao svoju moć i znači era četvrtog halife je započeta i u to vrijeme znači opozicija je svim snagama pokušala da iskorijeni zajednicu kako god. Bili su gubitnici u svakom pogledu i pokretu. I u toku te opozicije Halifatul Mesih četvrti je znači bio prisiljen da se preseli iz Pakistana. I uspostavio je centar zajednice u Engleskoj i cijeli svijet je znači svjedok uspjeha zajednice. Oni koji su željeli da zaustave napredak zajednice su postali toliko uznemireni zbog progresa zajednice.
Poslije smrti halifatul Mesih četvrtog rahmola, Allah dželešanu je opet pokazao svoju pomoć i milost prema zajednici. I peti halifa je bio izabran. Unatoč mnogim mojim nedostacima, Allah dželešanu mi je pomogao i blagoslovio me sa toliko njegove pomoći. I zajednica je nastavila znači da napreduje i dalje. Ahmedija muslimanska zajednica je uspostavljena u mnogim zemljama. I džemat je uspostavljen u mnogim zemljama, mnogim gradovima i regionima. Allah dželešanu je uputio mnoge ljude iz milosti i blagoslova prema hilafetu. I toliko je ulio u srca ljudima da uspostave vezu sa hilafetom. I Allah je dao pomoć i mogućnost da se predani, znači sluge, vjernici pridruže zajednici. I Allah dželešanu i dalje nastavlja da daje ovakve znakove. I ta veza s hilafetom i sa zajednicom, to je znači obećanje Allah dželešanu da će biti takvi ljudi koji će uvijek imati vezu i raditi u ovoj misiji. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovo predskazao. Niti Allah dželešanu zaboravi svoje obećanja, niti ih krši. I u najmanje detalje Allah dželešanu je ispunio predskazanja koja je Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nam rekao. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, poslanstvo će ostati među vama dokle god to Allah bude želio, to jeste njegovo poslanstvo. Onda će Allah to da donese kraj i nastavit će se znači sa hilafetom prema tom poslanstvu. Onda Allah dželešanu će otkloniti ovaj blagoslov kad god to on bude želio. Onda prema Allahovom određenju monarhija će da uslijedi i tada će ljudi u tom dobu biti potišteni. I kad se to desi, poslije toga će još nešto gore da nastupi. I to će biti kao monarhijski despotizam prema Allahovom znači odredbi, dok Allahova milost se ne vrati. I Allah će staviti kraj ovoj opresiji i teškoćama. Onda hilafet prema propisima poslanstva će da bude ponovo uspostavljen. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa govorio. Mi smo ti koji su blagoslovljeni da svjedočimo ovome znači ispunjenju i ovom blagoslovu. Oni koji zaista ostanu uz zajednicu sluge časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nastavljaju da budu primaoci Allahovog blagoslova. Vi vidimo posle dolaska obećanog Mesija alejhi salama i onaj obični termin hilafeta je u umetu kao zapostavljen. Samo što ostaje da muslimanske vlade, iako su vlade koje su zaista loše, oni se neće zaista moći sačuvati osim Allahovom milošću. Jer zaista Allah ukloni oni koji su tlačitelji. U svakom slučaju, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, hilafet prema propisima poslanstva, Allah dželešanu je poslao obećanog Mesiju koji je bio sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi salam je također rekao da posljednjega hilafet će ostati onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to predskazao. Obećani Mesija alejhi salam je rekao da je on hatamu hulefa, pečat halifa, i poslije njega kogod dođe kome je Allah dželešanu dao da bude halifa, može da bude samo njegov sljedbenik. I onda nije važno koliko ljudi se trudili da uspostave hilafet,
to je nemoguće. Neće moći biti nezavisan od obećanog Mesija alejhi salama. Kada je se smrt obećanog Mesija alejhi salama približavala, on je govorio o hilafetu. Obećani Mesija alejhi salam je na ovo rekao dvije manifestacije Allah dželešanu pokazuje u tom vremenu, u vremenu kada je poslanik prisutan i kada poslanik premine, onda kada mnogi misle da će to se zaustaviti i nestati, Allah dželešanu pošalje drugu manifestaciju. I tada nekad i članovi zajednice postanu u teškom stanju i razmišljanju, neki napuste zajednicu, ali tada Allah dželešanu pokaže svoju moć i svoju pomoć. Onda ko je istrajan, zaista je taj koji vidi znači Allahova čuda i Allahovu pomoć. Ovo se desilo u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i kada niko to nije znači očekivao da će se desiti. Mnogi su znači napustali islam. I ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem od tolike tuge jednostavno su bili toliko potrešeni da jednostavno nisu razmišljali zdravo. I onda je Allah dželešanu postavio Ebu Bekra i pokazao svoju, manifestovao znači svoju moć i svoje blagoslove na zajednicu. I ispunio je znači obećanje iz ajeta وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ مُلَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. Prijevod: poslije straha mi ćemo zaista ih ponovo uspostaviti. Onda, moji prijatelji, pošto je to sunnetullah, Allahova praksa, obećan Mesija kaže od uvijek, Allah dželešanu uvijek pokaže dvije manifestacije i nije moguće da Allah dželešanu svoj sunnet neće ispuniti i u ovom vremenu. Nemojte biti tužni u vezi onoga što sam vam ja rekao, jer je i za vas vrlo važno da budete svjedoci druge manifestacije Allah dželešanu. I njegov dolazak je znači bolji za vas, zato što je to vječno. Znači nastavak toga hilafeta neće se završiti do sudnjeg dana. I ta druga manifestacija ne može se desiti dok ja ne odem s ovog svijeta. Obećani Mesija alejhi salam je rekao, kada ja odem, onda Allah dželešanu će poslati tu drugu manifestaciju koja će uvijek ostati uz vas. Kao što je Allah dželešanu obećao mi u Brahini Ahmedija. Kao što mi je Allah dželešanu obećao da ja ću učiniti ovaj džemat da bude iznad drugih do sudnjeg dana. To je Allahovo obećanje ne za mene, već za moj džemat. Onda je neizbježivo da vi znači budete svjedoci tog dana kada ja neću više biti među vama. I poslije toga doći će taj dan obećanja koji će ostati zauvijek. Naš Allah je taj koji uvijek održi svoje obećanje i ispuni ga i koje ćete da vidite. Ovaj svijet je u velikim teškoćama i mnoge će se katastrofe desiti, ali sve to mora da prođe da bi se to Allahovo obećanje ispunilo. I obećanja koje je Allah dželešanu dao obećanom Mesiji alejhi salamu neka su ispunjena, a neka će se ako Bog da ispuniti u budućnosti. Ali znači uspjeh i progres se nastavlja i Allah upućuje ljude koji nikada u životu nisu vidjeli halifu, ali Allah ih upućuje prema hilafetu. Muslimane i nemuslimane također. Milioni znači ljudi čija su srca otvorena prema hilafetu, Allahovom uputom. I na ovakav način Allah dželešanu manifestuje pomoć i blagoslove prema zajednici obećanog Mesija alejhi salama. I to na svakodnevnici. Sada ću da spomenem neke znači detalje u vezi ovoga kako Allah dželešanu pomaže Ahmedija hilafet. Allah je obećao da će uspostaviti i da će da sačuva hilafet, ali kako to Allah ljudima u srca stavi ljubav i konekciju s hilafetom. Mualim iz Burkina Faso u vezi ovoga piše:
Prvi put kada smo uspostavili, znači, u Burkina Faso MTA i ljudi prvi put kada su vidjeli na televiziji halifu, počeli su da plaču, njihove su oči bile pune suza i toliko su bili radosni. Posle nekoliko dana delegacija je došla i zahvalila se MTA. Inače oni ne mogu da putuju, da priušte sebi da putuju, da vide, da se sastanu sa halifatul Mesijom, ali i da ga vide na televiziji, toliko im je to ublažilo tu želju. I naše oči i srca su mirna. I oni kažu, to je naš dnevni sastanak, znači da se sastajemo sa našim halifom preko MTA. Na ovakav način Allah dželešanhu, znači, uspostavlja toliku ljubav u srcima ljudi koji nikada nisu ni upoznali halifu. Emir iz Gambije piše kako Allah dželešanhu upućuje ljude kroz hilafet. On govori iz nekog čovjeka koji se zove Samba Saheb. Gledao je neki govor našeg halife na MTA i rekao je, nema sumnje da ovaj čovjek nije znači potpomognut od strane Allah dželešanhu. I on se znači pridružio džematu sa cijelom svojom porodicom, 14 njih. Prije toga on kaže da je imao neki biznis i nije mu baš dobro išlo, ali poslije pridruživanja Ahmedija džematu rekao je da njegov biznis je počeo dosta bolje da funkcioniše i on kaže ovo su sve blagoslovi znači Ahmedija džemata. I nema sumnje, on kaže da Ahmedijat je kao jedno veliko svjetlo protiv tame. Tablik sekretar iz Njemačke piše, Halifatul Mesih kaže, ja sam ovo iz Afrike sad spominjao, ali ima primjer iz Njemačke u vezi jednog Arapa. On kaže, ovaj čovjek došao, on je imao sto na kojem je imao knjige i taj čovjek uzeo časni Kur'an i odnio ga je kući. On je dao svoj broj telefona i rekao da se znači mogu javljati. I prošle godine je došao na Dželsa Salanu u Njemačkoj. Ali pa kaže, on jednom trebao je doći na Dželsu, ali nije mogao zbog toga što je imao neke testove u školi i onda je on poslao svog starijeg brata umjesto sebe. Njegov brat poslije slušanja mojih govora rekao je, ovaj čovjek zaista ima znači Allahovu pomoć, misleći na halifu, i taj čovjek je ispunio znači bejat formular i pridružio se zajednici te iste noći. Jedno Allah dželešanu može ovakve osjećaje staviti u srca ljudi. Znači, jedan je prihvatio džamat, pridružio se, a drugi je imao dosta pitanja i onda je bio i također na sastanku sa arapskom delegacijom i pitao je kao u vezi toga kako neko može reći da nije pripadnik islama. Ali neko je znači prije njega pitao isto pitanje, ja sam detaljno to odgovorio i tada je njegovo srce dobilo odgovor. Bejat ceremonija na Dželsi. Emir iz Gambije ponovo piše, mjesto Kegur se zove. Kada je džemat bio uspostavljen tu, čovjek El Hadži Sahib, on je bio u velikoj znači opoziciji protiv džemata. Nije želio ni da dotakne knjige iz džemata, ali znači naši ljudi su tu bili uporni i non stop su mu znači govorili i razgovarali. Jedan dan je bio neki sastanak za znači nove Ahmedi muslimane i naši znači tu ljudi koji su radili tablik su rekli u redu, ako nećeš da čitaš knjige i to trebaš doći nekad znači na sastanak. Oni smo rekli da mu više neće objašnjavati ni ništa, ali onako da dođe. I ovaj čovjek je došao i je rekao, ja ne želim da uopšte učestvujem na vašem tom času, na predavanju. Rekao je, ja ću da sjedim u ovoj sobi gdje je televizor
i ja ću da gledam program dok vi završite svoj, znači taj program. Oni su mu rekli da je u redu i upali su MTA tad. I ostatak njih su otišli u džamiju da znači završe to predavanje. On je ostao u sobi i gledao MTA. Tada je na MTA bila moja hudba i on je to preslušao i kada su on završili sa predavanjem, došli iz džamije kod njega, on je rekao ovaj čovjek nije lažov, rekavši da ovaj hilafet je istiniti hilafet. I on je rekao ja ne mogu da znači ovu istinu ostavim i on je tada također uradio bejat i 10 njegovih članova porodice. Da li ovo može biti rad čovjeka? Zaista ovo je Allahovom dozvolom i u blagoslovima i uputom. Allah dželešanu ispunjuje svoja obećanja. U Kamerunu 8 porodica se znači pridružilo džematu, prihvatilo je znači Islam Ahmedijat i oni kažu da jedan od njih MTA kao promijenio je život naše djece i da njihovo religijsko znanje znači se povećava. Jedan mladić Abdurrahman, on sluša moje znači hudbe i zaista je tome predat. Svakog petka kaže svome znači profesoru da treba da ide kući da sluša hudbu. On uvijek kaže svojim profesorima ja mogu napustiti školu, ali ne mogu da napustim da slušam hudbu. Ovo je znači stepen njegovog vjerovanja. Abdurrahman je sam rekao da kad slušam znači džumu, hudbu, moja vjera se i moje znanje povećava. Šta god sam prije znači griješio i to, ja sam to sve ostavio. I ovo su ljudi znači koji ispune svoje obećanja da će povećati konekciju sa hilafetom. I vrijeme će doći kada će oni zaista biti znači najuspješniji ljudi jer oni žele da uspostave i ispune ovo Allahovo obećanje. U Burkina Faso mnogo su truda uložilo u znači propagiranje vjere, ali nije bilo nekog uspjeha. I kada je Mualem odlazio iz tog mjesta, on je rekao kada dođete u grad, zaista posjetite moju kuću kao da budu njegovi gosti. A posle nekoliko dana jedan od tih ljudi je došao kod njega. A onda on kaže, ja sam kao upalio sam MTA i taj čovjek gledao i onda rekao, ja sam vidio ovu osobu u mojim snovima prije. I u tom trenutku on je znači prihvatio Ahmedijat i nije želio ništa da pita kao o dokazima i slično. I kada je otišao i rekao u tom selu njegovim znači komšijama, mnogi su došli i prihvatili Ahmedijat. I hvala uzvišenom Allahu, veliki džamat je i jak džamat uspostavljen u tom selu. Sultan Saheb iz Kirgistana piše, ovo je znači totalno do drugoj strani svijeta kaže. On kaže, moja supruga i sin su već bili prihvatili Ahmedijat. 2017. ja sam počeo da idem na džumu u centar. Mi bi vozili otprilike 12 km do misionarske kuće i dok bi se vozili uvijek bi slušali znači hudbu od Halifetul Mesiha. I on kaže svaki put poslije slušanja sve više i više bi mi se vjera znači povećavala. I on kaže ove godine, to jeste 2022. To je bilo na kraju Ramazana, on je prihvatio Ahmedijat. Znači na dan Bajrama je dao bejat. Ja sam to želio i ranije da uradim, ali uvijek bi se nešto desilo i znači ne bi. Kaže, evo pišem ukratko, ali šta se sve dešava u mojoj duši, ja to ne mogu ni da objasnim. Na svakom namazu molim Allah da poveća znanje o islamu i svaka znači hudba otvori neki novi put za mene. Gini Bisao, kako Allah dželešanu otvara srca kroz hilafet ljudima. Utman Bali Sahib koji je novi znači član džamata, on živi u nekom drugom dijelu, ali je čuo da mnogi njegovi rodbina prihvata Ahmedijat
i znači on je poveo sa sobom neke učenjake i otišli su to mjesto gdje su njegovi rođaci živjeli. On je otišao tu kao sa tom delegacijom, naravno kao opozicija, lokalni, znači Malem je rekao u redu, vi možete da se budete naša opozicija, ali bar sjednite i saslušajte što mi imamo da kažemo. Bar ti ljudi tu zaista daju priliku drugima da objasne prije nego što stvaraju opoziciju, a ne kao ljudi to što rade u Pakistanu. Ti učenjaci su odbili, to je zaista inače što oni i rade, mnoštvo njih, i on je također odbio, ali onda je znači došao i želio je da sasluša. Rečeno mu je u vezi dolaska obećanog Mesija alejhi selama. On je došao tad, bio je petak i tada je bila, Halifatul Masih kaže, moja hudba znači na MTA. Bilo mu je rečeno da svi Ahmedi preslušaju znači hudbu koju održava Halifatul Masih i rečeno mu je ako ima vremena treba sjesti i preslušati također. On je tada rekao u redu, slušat ću, ali vrlo kratko. Kako god, on je zaboravio o vremenu i slušao je sa velikom pozornošću hudbu. Onda je rekao Ahmadija zajednica ne mogu da budu nevjernici iz ovoga što sam čuo. Jer vaš halifa predstavlja znači detalje i događaje u vezi ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki Ahmedi nekada kao postavljaju pitanje zašto je potrebno da se predstavlja historija islama. Zbog toga što je ovo jedan način propagiranja drugim muslimanima i zbog toga je neophodno. A također povećava naše znanje koje mnogi nisu znali. On je rekao nevjernici nikada ne bi mogli ovako predstaviti u vezi poslanikovih ashaba i onda je prestao svoju opoziciju prema džematu i zajedno sa svojom porodicom se pridružio Ahmedijatu. Sada uz Allahovu pomoć on znači propagira poruku Islama Ahmedijata u svom mjestu. Iz Kongo Kinshasa lokalni misionar kaže u tom mjestu oni su znači imali inicijativu da propagiraju islam ali su imali veliku opoziciju od nemuslimana. Ali nekoliko vremena poslije jedan čovjek je nazvao centar i rekao želi da se pridruži džematu sa svojom porodicom, koji je prije toga bio u opoziciji. Pitali smo ga koji je to razlog. On kaže jedan dan je moja supruga gledala satelitski znači program i to je bio MTA. Iako je ona znala kao da sam ja u opoziciji ove zajednice, ona mi je rekla prvo preslušaj pa onda budi u opoziciji. On kaže da poslije, to je bila hudba također, on kaže da glas koji sam ja čuo je predstavio pravu sliku, istinsku sliku islama. I poslije znači ovoga jednostavno nisam imao nikakve sumnje da zajednica je kao da nije ispravna. Kako Allah dželešanu stavi u srca ljudi ljubav prema hilafetu, kako im povećava vjeru. Kako osoba koja je toliko hiljadama milja udaljena i nikada nije upoznala halifu može da iskaže ovakav znači ljubav prema hilafetu. Umar Sahib iz Senegala piše: kad god slušam tvoje hudbe, osjećam takav lijep osjećaj u srcu. Moli se da mi ovo uvijek ostane uz mene, jer kad slušam hudbu, oči su mi pune suza. Volim te i moli se da moja ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, prema obećanom Mesiji i halifama bude iznad moje ljubavi prema svijetu i bilo čemu drugom. I rekao je kroz tvoje molitve moj biznis je također uspješan. I ovo je zaista što je Allah dželešanu obećanom Mesiju alejhi selamu i ispunio. Emir Sahib iz Belgije kaže imam
prijatelja iz Maroka, on se zove Mustafa. Pridružio se Ahmedijatu poslije istraživanja dugog vremena. On kaže, mnogo sam puta provodio vrijeme u prisustvu učenjaka od samog svog djetinjstva, ali hudbe halife nisu samo istinske interpretacije Kur'ana, ali nas one približuju Allahu dželešanu. Posle ovih hudbi ja sam postigao ljepotu namaza. Allah dželešanu mi također pokazao kroz snove mnoge znači stvari. Ahmedijat je znači transformisao moj život. I dok je razmišljao o ovome, njegove su oči bile napunjene suzama. Misionar iz Gini-Bisau piše: na 21. mjestu smo započeli kao MTA centar i jedno selo se pridružilo Ahmedijatu, ali 4 familije ne žele u tom selu. I tada je također u tom selu MTA otvoren kao centar da mogu da gledaju. Naš mualim je pozvao ove porodice koje su u opoziciji da gledaju, da vide lice našeg halife. I dok su oni instalirali sve, bilo je vrijeme za akšam namaz. TV je znači tad bio isključen da bi oni klanjali. Poslije znači namaza upalili su televizor i također je bila hudba našeg halife. Mualim je rekao, pošto se prijevod na engleski, ja ću kao prevesti vama da vi znate šta halifa govori. Jedan od gostiju je rekao, ja ne znam šta on govori, ali kunem se Bogom da on ne može da bude lažov. Ako je on halifa Ahmedija, znači džamata, onda Ahmedija džamat ne može da bude lažan. I on je rekao, ja ovdje govorim svima da prihvatam Ahmedijat. I ovo je drugi još primjer kako Allah promijeni srca. Hilafet je znači vrlo važan za propagiranje islama. Emir Sahib iz Gambije piše, otišli su u jedno mjesto i znači govorili su u vezi džamata, također su pročitali znači uvjete bejata. Jedan znači poglavica tog mjesta, on je znači glavni u tom selu i on je glavni za neku progresivnu zajednicu, je rekao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predskazao dolazak imama Mehdija. Od danas je prvi put da čujem u vezi toga. Od kako znam za Ahmedijat, ostavio je veliki utisak na mene i onda je rekao, jedino Ahmedi muslimani su istinski muslimani. Jer imaju znači snagu hilafeta koja ih znači ujedinjuje sve. Kada smo pokazali moju sliku, rekao je, ja vidim istinu u njemu. I rekao je također, gledamo ga na televiziji. I onda su svi ti ljudi, bilo je mnogo, znači dali bejat. Kada su vidjeli da je časni Kur'an preveden na 3 lokalna znači jezika, rekli su jedino Ahmedijat je istinski islam. Nijedna druga muslimanska zajednica nemaju čast koju je data Ahmedija zajednici. I on kaže, ako Bog da, ja ću uvijek ostati s čvrstom vjerom u Ahmedijat. I kao i drugi učenjaci su dolazili, ali to je više bilo na vrlo loš način ili kao da ih prevare. Misionar iz Malija piše, jedna osoba je došla i rekao kao, ja želim da se pridružim Ahmedijatu i danas kroz Ahmedijat ću se zaštititi od džehennemske vatre. On kaže da, pitao sam, kaže, kako misliš? On je rekao, neki učenjaci govore da kao molitve nisu potrebne i on kaže, oni su na taj način znači udaljili se od učenja, istinskog učenja islama. Da jednostavno ne obraćaju toliku pažnju prema molitvama. On kaže, na radiju sam čuo hudbu Ahmedija halife koji je govorio na to koliko su molitve važne. I to je stavilo veliki utisak na mene. I posle sada moje mišljenje je da ne klanjati znači to da se bacaš u vatru džehennemsku. I on kaže, od danas ja sam Ahmedi musliman
i nikada neću da izostavim namaz. I ovo je znači šta novi Ahmedi muslimani, na kakav način oni se ponašaju. I znači svi članovi džamata trebaju da se preispitaju na ovakav način. Misionar iz Nigerije piše, on kaže MTA sateliti su svugdje postavljeni. Jedna osoba je govorio kao ima neke rezervacije u vezi džamata, ali on kaže i poslije slušanja halife, znači moje srce je postalo, znači sve to nestalo iz mog srca. Našao sam istinski islam i sve rezervacije su nestale u vezi zajednice. Muhammed Sahib iz Gambije dok je govorio u vezi svog sna, on kaže, sinoć sam sanjao da je osoba došla, uzeo me za ruku i rekao neka Allahov mir na tebe. On nije znao ko je to. Ljudi su mu rekli, ili kad je on vidio, ovo je halifa Ahmedija muslimanske zajednice, usnu kao ljudi su mu to rekli. On je došao sljedeći dan kod mualima i ispričao sam. Mualim je stavio, znači upalio MTA i bilo je hudba. Kada me je ugledao, rekao je ovo je ista osoba koju sam ja sanjao. Posle ovoga on je prihvatio Ahmedijat. Misionar iz Kameruna piše, mnogi ljudi tu MTA Afriku prate i mnogi se pridružuju zajednici. On kaže preko ovih programa naše znanje i vjera se povećava i otklanja tamninu iz naših života. I kaže kao prije Ahmedijata isto kao da smo kao životinje bili, a sada jednostavno poslije smo ljudska bića prema ponašanju njihovom. I ovako Allah dželešanu otvara srca ljudi. Iz Gambije imam molim kaže da dok sam držao hudbu ljudi su polako ulazili i poslije hudbe me jedan čovjek pitao zašto si ti tako obučen. Rekao sam mu kao da mi imamo imama koji se ovako nosi, to je naš halifa i ja tako sam se obukao. I onda poslije nekog vremena kao informisao da je ovo džamija Ahmedi muslimana i da je tu džamiju otvorio halifa i poslije i on također prihvatio Ahmedijat. Ovo su samo nekoliko primjera kako sam ja spomenuo. Ovo zaista pokazuje Allahovo obećanje koje nam je rekao, koje nam je dao preko obećanog Mesije da će druga manifestacija doći poslije njega i da će se nastaviti. I kroz ovo Allah dželešanu će ispuniti dominantnost islama. Allah dželešanu kroz hilafet znači otvara srca ljudi koji se pridružavaju i svaki dan je znači dokaz da Allah dželešanu, znači svaki dan preko 118 godina hilafeta je dokaz da Allah dželešanu pomaže ovaj hilafet. Svaki dan Ahmedija džamat sve više i više progresuje. Allah dželešanu i podari da ispunim znači svoje dužnosti koje Allah stavio nam kroz hilafet i da svaki Ahmedi musliman bude znači u vezi sa hilafetom i u bliskosti sa potpunom lojalnosti i iskrenošću. Da hilafet Ahmedija bude uvijek potpomognut i blagosloven pobožnim ljudima do sudnjega dana. Da Allah ispuni sve svoje obećanja koja je dao obećano Mesiji alejhi salamu. Da kroz Ahmedija hilafet Allahovo jedinstvo bude uspostavljeno i da zastava poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bude dignuta za svo čovječanstvo da bude znači da to vide. A poslije džume klanjaću 2 dženaze u odsustvu 2 članova. Čodri Muhammed Idris Nasrullah Saheb, prva dženaza, preminuo je u 90. godini u Kanadi. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Bio je Musi, njegov djed je bio prvi Nazir Allah ili među prvima. Njegov otac je također bio emir Karačija dugo vremena. Hazreti Halifatul Mesih prvi je bio njegov pradjed. Njegov djed je također bio među prvima misionarima u Engleskoj. Hazret Čotri Fatih Muhammed Saheb, djed po majci.
I također stotinama ljudi je pridružilo se Ahmedijatu preko njegovog djeda. On je služio kao sekretar u Muri Ama u Lahore preko 30 godina i na mnogim drugim odborima je služio. U toku vremena Halifatul Mesih III. Koji zajednica je prolazila kroz mnoge poteškoće u Pakistanu. On je bio među advokatima koji su znači bili u odbrani džamata. Bio je prisutan 1974. Godine u sudu uz Halifatul Mesih III. Znači Halifatul Mesih III. Ga je postavljao za mnoge znači odbore da služi. I kada je Halifatul Mesih IV. Se preseljavao iz znači Pakistana u Englesku, on je bio u pratnji koja je dopratila Halifatul Mesih IV. Rahimahullah do aerodroma. Bio je vrlo mudar, imao je veliku znači vezu sa hilafetom i ovo je nešto što ja zaista sam svjedok toga. Da Allah pomogne da njegova djeca nastave njegova dobra djela, njemu podari oprost i milost. Kamar Idris Sahib, sljedeća dženaza iz Karačija. Čodri Aziz Ahmed Sahib je bio njegov otac. Preminuo je u 90. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Čodri Muhammed Hussein Sahib je bio njegov djed i nena su bili znači ashabi obećanog Mesija al-Islama. Hvala Allahu, bio je Musi. Za sebe ostavlja suprugu, 2 sina i 2 kćerke. Radio je u vladi i oko 35 godina je znači služio raznim mjestima. Uvijek je znači bio vrlo iskrena osoba, povjerljiva i ovo je bilo zbog savjeta njegovog oca kojim je njegov otac dao kada se je pridružio da znači služi, da radi u vladi. On kaže, njegov otac mu je rekao da bi mu bila teža vijest da čuje da je njegov sin uzeo neko mito ili da je u nekoj korupciji, nego da dobije vijesti da je znači preminuo. I ovo je način kakav je njegov otac znači postavio to njegova očekivanja i kako je njegov otac njega trenirao. On je preveo knjigu, vrlo poznatu knjigu Zaferullah Khan Sahib, koja je u vezi hadisa i znači tako da se čita na engleski zbog njegovog prijevoda. Od 98. do 2007. služio je Mađalis Amla u Karačiju. Bio je sekretar u Muri Haridža. Bio je kao neki ministar provincijalnog vlade. Jednom je napisao pismo Halifatul Mesih IV. Rahimahullah. On je pisao svoje pismo, započeo je sa Bismillah i neki učenjak ga je optužio i mnogo znači je prošao sudski proces u vezi ovoga. Prema svima se ponašao vrlo lijepo i uvijek bi se znači tražio da se sve bude u redu, da nema nikakvih svađa. I ovaj učenjak koji ga je tužio zbog toga što je pisao Bismilu, poslije kada se je završio taj sudski proces, prošao je kroz neke finansijske poteškoće. Idris Sahib mu je pomogao i dao mu je dosta novca. Da mu Allah podari oprost i milost i da nastavi da njegovo potomstvo radi dobra njegova djela. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر